Dobro vam večer, u vijestima u 17 sati. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović boravi u službenoj posjeti Turskoj. Tokom dana održao je više bilateralnih sastanaka. Turski predsjednik Abdul Gul dočekao Izetbegovića uz najviše državne počasti. Nakon toga je počeo sastanak iza zatvorenih vrata. U fokusu dužeg i prijateljskog razgovora Gula i Izetbegovića bili su odnosi između dviju zemalja, politička situacija u Bosni i Hercegovini i regiji Zapadnog Balkana. Dvojica lidera ostavila su otvorenu mogućnost da se u narednom periodu organizira održavanje trilateralnog sastanka na najvišem nivou između Bosne i Hercegovine, Srbije i Turske. Predsjedništvo Narodne stranke Radom za boljitak odlučilo je pokrenuti potpisivanje peticije pod sloganom Slušaj srce, reci da, ukidanju glomazne i neefikasne administracije i skupe federacije. Od građana će tražiti podršku za ukidanje kantona i osiguranje jednakosti naroda na teritoriji Federacije BiH. Do premijer federacije i potpredsjednik stranke inicijativu će predati vladi federacije kako bi se pripremili prijedlozi za promjene Ustava. Inicijativom je planirano i ukidanje Federalnog doma naroda. Zaštita interesa naroda vršila bi se kroz zastupnički dom. Na taj način bi imali značajne ekonomske uštede za koje vršimo izračune i procjenjujemo da bi one mogle biti negdje oko milijardu konvertibilnih maraka. Te novce bi upotrijebili u ekonomski razvoj i zapošljavanje u Federaciji Bosne i Hercegovine. Samo za primjer, ukinulo bi se 10 kantonalnih premijera, 95 ministara, 285 zastupnika, uključujući 58 izaslanika u Domu naroda Federalnog parlamenta. Predsjednik SDS-a Mladen Bosić smatra da je 2013. godina početka borbe protiv kriminala i korupcije, te je pozvao predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika da zajedno krenu u obračun sa ovom pojavom u RS-u. On očekuje da će Narodna skupština Republike Srpske izglasati zakon o porijeklu imovine koji je predložio SDS. Govoreći o zajedničkoj platformi koju je SDS potpisao sa SNSD-om, Bosić je rekao da SDS ne odstupa od ove platforme, ali da SNSD treba odlučiti ko je prioritetni partner, SDS ili SDP BiH. Bosić je ocijenio da je u platformi definisana zajednička odbrana Republike Srpske u Sarajevu i dodao da od ove platforme SDS neće odustati ni nakon narednih izbora. Politika u Republici Srpskoj je kontaminirana. Ja pozivam SNSD i Milorada Dodika da pokažemo spremnost da se obračunamo sa korupcijom i pozivam ga evo sad javno da izađemo pred javnost ja i on, da na bilo kojoj televiziji izađemo sa izvještajem javnosti Republike Srpske oko svoje imovine. Specijalnom tužilaštvu Republike Srpske mogu samo još jednom poručiti da se uhvati posla, a ukoliko se ne bude vidjela promjena u načinu njegovog postupanja i rada, ukinućemo to tužilaštvo, poručio je predsjednik RS-a Milorad Dodik. Neki iz specijalnog tužilaštva su došli do velikog kapitala, napravili sebi luksuzne kuće i pokrenuli biznise. Sudije i tužioci su nezavisni od vlasti i političkih lidera, ali su veoma zavisni od stranaca, advokatskih lobija i kriminalnih grupa. Mnogi od njih se boje kriminalaca, ali zato primaju dobru plaću od države. U suštini, samo troše javni novac i ništa ne čine, kazao je Dodik. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv 6 osoba zbog krijumčarenja ljudi preko Bosne i Hercegovine i Srbije. Optuženi se terete da su tokom februara i marta prošle godine u dva navrata učestvovali u ilegalnom prevođenju preko državne granice Srbije i BiH dvije grupe od po 7 i 8 državljana Somalije, Afganistana, Eritreje i Sudana, a radi njihovog daljeg ilegalnog prebacivanja u zemlje Evropske unije. Predstavnici sindikata javnog preduzeća Skenderije razgovarali su sa ministrom privrede kantona Sarajevo Emirom Hrenovicom i upoznali ga sa problemima sa kojima se suočavaju. Plaća im kasne 3 mjeseca, broj uposlenih se smanjuje, a kako su istakli, nikada nije provedena procedura javne nabavke za popravku krova ledene dvorane. Mi ćemo kao ministarstvo učiniti sve da Skenderija ne zapadne u još težu situaciju i da u skladu sa financijskim mogućnostima nastavimo sa kapitalnim ulaganjima. Skenderija je bez sumnje
naš kulturno-sportski hram i njena funkcija neće odumrijeti. U nastavku vijesti iz regije i svijeta, glavni tužitelj Haškog tribunala Serž Bramec izjavio je da su dokazi sažeti na 1300 stranica bili dovoljni da se jednoglasno osude hrvatski generali Ante Gotovina i Mladen Markač. Bramec je rekao da i razumije emotivne reakcije u Srbiji, pogotovo jer su tokom događaja na koje se odnosi presuda zločini nesumnjivo počinjeni. Ipak mora se prihvatiti činjenica da su trojica od pet sudaca to vidjela drugačije. Bramec je napomenuo da je žalbenu presudu donio minimalan broj sudaca koji je potreban za većinu, kao i da je ona bila popraćena snažnim izdvojenim mišljenjima. Najmanje 11 osoba, među kojima i nekoliko djece, poginulo je u eksploziji automobila bombe u Damasku. Napad se dogodio u kvartu čiji su stanovnici, pripadnici sunitske većine i nekoliko drugih vjerskih i etničkih manjina, uključujući i alavitske manjine koje pripada i predsjednik Asad. Opozicijski aktivisti su naveli da je u trenutku kada se eksplozija dogodila, benzinska pumpa bila prepuna ljudi koji su čekali u redu za gorivo. U toku su i žestoki okršaj kod aerodroma i vojne vazduhoplovne baze na sjeveru zemlje. Filipinac Ronald Baje ubio je 8 osoba, uključujući trudnicu i 7-godišnju djevojčicu prije nego što je i njega ubila policija u blizini filipinske prijestolnice Manile. Još 8 osoba je povrijeđeno u napadu. Nije utvrđeno zašto je Baje počinio napad. Vidite mjesto gdje su meci završili. Policija je pucala prvo u noge napadača kako bi pao. Kada je pao i dalje je pucao na policiju koja ga je tada morala ubiti. Australijski zvaničnici pokušavaju obuzdati seriju šumskih požara koji bjesne širom zemlje. U požaru je izgorjelo 65 objekata u gradu Dunali, istočno od tasmanijske prijestolnice Hobart. Zvaničnici provjeravaju i govori se o pogibiji jedne osobe. Požare su navodno izazvale temperature koje dosežu i 42 stepena. Mlada pakistanska aktivistica Malala Yousafzai, koju su talibani ranili pucnjem u glavu jer je promovirala obrazovanje djevojčica, puštena iz bolnice Queen Elizabeth u Birminghamu. Bolnički zvaničnici su rekli da će Malala biti na kućnom liječenju prije nego što se vrati na operaciju rekonstrukcije lobanje krajem mjeseca ili u februaru. I dok se lider Venezuele Hugo Chavez bori sa upalom pluća, opozicija koristi njegovo stanje za psihološki rat radi destabilizacije zemlje, tvrde Chavezovi saradnici. Chavez se već više od 3 sedmice bori sa komplikacijama nakon 4. operacije tumora na Kubi i nije se od operacije pojavio u javnosti, zbog čega opozicija insistira da se kaže istina o njegovom zdravstvenom stanju i da li će moći 10. januara da se inauguriše. Ministar informisanja Villegas rekao je da je predsjednikovo zdravlje postalo meta kampanje destabilizacije vlade i nastojanja da se okonča socijalistička revolucija. Nakon teške operacije 11. decembra, komandant Chavez se suočava sa komplikacijama koje su posljedica ozbiljne upale pluća. To je rezultiralo respiratornom infekcijom zbog koje komandant Chavez mora striktno pratiti liječenje. Znamo da SAD stoji iza svih ovih manipulacija. Misli da je Chavezov čas došao ranije i desničari su zato ušli u neku suludu ofanzivu. To se događa u Venezueli, ali i na međunarodnom nivou.